Sura 63. El Munafiqun, licemjeri. Spušteno u Medini, 11 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kad ti licemjeri dolaze, oni govore: mi tvrdimo da si ti zaista Allahov poslanik. I Allah zna da si ti zaista njegov poslanik, a Allah tvrdi i da su licemjeri pravi lašci. Oni se iza zakletvi svojih zaklanjaju, pa od Allahova puta odvraćaju. Ružno je doista kako postupaju. To je zato što su vjernici bili, pa nevjernici postali, i onda su im srca zapečaćena, pa ne shvaćaju. Kad ih pogledaš, njihov izgled te ushićuje, a kad progovore, ti slušaš riječi njihove. Međutim, oni su kao šuplji naslonjeni balvani i misle da je svaki povik protiv njih. Oni su pravi neprijatelji, pa ih se pričuvaj. Allah ih ubio, kuda se odmeću. A kad im se rekne: dođite, Allahov poslanik će moliti da vam se oprosti. Oni glavama svojim tresu i vidiš ih kako nadmeno odbijaju. Isto im je, molio ti oprosta za njih ili ne molio. Allah im zaista neće oprostiti. Allah doista narodu nevjerničkom neće na pravi put ukazati. Oni govore: ne udjeljujte ništa onima koji su uz Allahova poslanika da bi ga napustili. A blaga nebesa i zemlje su Allahova, ali licemjeri neće da shvate. Oni govore: ako se vratimo u Medinu, sigurno će jači istjerati iz nje slabijeg. A snaga je u Allaha i poslanika njegova i u vjernika, ali licemjeri neće da znaju. O vjernici, neka vas imanja vaša i djeca vaša ne zabave od sjećanja na Allaha, a oni koji to učine, bit će izgubljeni. I od onoga čime vas mi opskrbljujemo, udjeljujte prije nego nekom od vas smrt dođe, pa da onda rekne: gospodaru moj, da me još samo kratko vrijeme zadržiš, pa da milostinju udjeljujem i da dobar budem. Allah sigurno neće ostaviti u životu nikoga kome smrtni čas njegov dođe. A Allah dobro zna ono što vi radite.